A bit će samo korner. I to šesti za domaći sastav. Nakon šestog ide i sedmi. Išla je ta lopta na Zeljkovića, ali čini mi se da je Zlomislić igrao posljednji. Ili je to bio Mandić, to je najmanje bitno u ovom trenutku. Minuta 86. Evo sada kornera i šta će biti? Gol! Štaba, tada Ibrije Rahimića koji je vodio ekipu Veleža. Ovaj put ostao čak i na klupi za rezervne nogometaše, ali evo dao mu je Dudić šansu u drugom poluvremenu i Zvonić je pogodio nakon pre...